30. gol u Superligi Srbije između Vojvodine i Rade. Zeki Burada danas nastupaju. Nemanja Stefanović, broj 12. Broj 3, Vladimir Volkov. Broj 9, Lazar Veselinović. Broj 33, Nikola Ignjatević. Broj 15, Nenad Marinković. Broj 17, Aleksandar Lutovac. Broj 24, Stefan Vico. Broj 10, Đorđe Penić. Broj 18, Njegoš Petrović. Broj 8, Lazar Zličić. Broj 10, Lazar Arsić. Broj 14, Ivan Lokićević. Thank you.
Thank you.